Dobroveče, ja sam Adisa Dedić-Kološ uz sretnu novu Vijesti dan. Uz muziku i vatromet u ponoć, nova 2020. dočekana na trgovima širom naše zemlje. Regioni svijet u novu godinu ušli uz tradicionalne proslave s vatrometom. Hrvatska od Finske preuzela rotirajuće predsjedavanje Vijećem Evropske unije. Više od milion ljudi na demonstracijama u Hong Kongu. Uz muziku i vatromet u ponoć, nova 2020. godina dočekana je na trgovima brojnih gradova širom naše zemlje. Uživo smo slikom u Sarajevu, Banja Luci i Mostaru. Detalje o dočeku nove godine i nastavku proslave druge noći donose naši reporteri sa trgova. U Sarajevu brojni građani Bosne i Hercegovine kao i brojni turisti uz pjesmu i sjajno raspoloženje dočekali su novu godinu. Spektakularni vatromet na trgu Bosne i Hercegovine obilježio je početak 2020. a okupljeni su se uprkos niskim temperaturama odlično zabavili. Slavlje se nastavlja i večeras, a kako je protekla najluđa noć, pitamo Tijanu Kecman. Prema procjenama 60.000 Sarajlija, građana iz drugih dijelova Bosne i Hercegovine, brojnih turista, Makedonaca, Slovenaca, Hrvata, turista iz Srbije kao i drugih zemalja, veselili su se u najluđoj noći uz divan glas Ilmeka Rahmet i hitove Željka Joksimovića. Temperature ispod nule nisu im pokvarile raspoloženje, a uz želje za dobro zdravlje, uspjeh i sreću ušli su u 2020. godinu. Također na svu sreću policija i hitna pomoć nisu imale puno posla. U novogodišnjoj noći bilo je nekoliko sitnih intervencija. Zato su se naradili vatrogasci, ali se sve dobro završilo. Iako smo najljepšu vijest na samom početku ove nove godine očekivali nekoliko minuta iza ponoći, to se ipak desilo par sati kasnije. Na svijet je došla i prva sarajevska beba, dječak Harun. Sva dešavanja u najluđoj noći ispratila je naša koleginica Larisa Omerčić. Pripreme za doček nove godine počele su od jutarnjih sati. A onda je pao mrak. Ovako je počelo slavlje u Sarajevu. Veseli građani uz svoje želje uživali su od početka večeri. Pozdravljam cijeli svijet, mi smo iz Slavonskog Broda, ovdje nam je prekrasno. Puno zdravlja, samo zdravlja. U Spojsku nije toliko hladno kad plešemo pa se zagrijemo. 5, 4, 3, 2, 1, 0, srećna nova godina! Dragi gosti, dobrodošli u Sarajevo, dobrodošli u centar regiona, uživajte večera. Kako će se zvati? Harun. U 5:15 na svijet je došao dječak Harun, prvorođena beba u Sarajevu u 2020. godini. Dječak, majka je dobro, beba je dobro, rekao sve u redu. Vjerujem da će ova 2020. biti obilježena s tim da će se povećati broj rođenih beba. Vatrogasci, zvati. Burna noć za vatrogasnu službu, veliki broj intervencija. Bilo je ozbiljnijih, dva navrata gorila je kuća, nekoliko navrata dimnjaci, plast, sjena, smeće, imali smo i tehničku intervenciju. Srećom na ovim intervencijama povrijeđeni nije bilo. Da se javi vama, vi ste... U hitnoj službi uobičajena noć, uz manje intervencije. Naše ekipe ništa neuobičajeno, možda nekoliko da je bilo alkoholiziranih, jedna tuča na Bistriku. Za sigurnost dočeka nove godine brinula je policijska služba. Policijski službenici uprave policije MUP-a kantona Sarajevo na visini zadatka i da su uspješno osigurali doček nove 2020. godine. Ovdje je bilo prisutno po našim procjenama negdje oko 60.000 posjetitelja. Sarajevo i večera slavi uz koncerte zabranjenog pušenja ispred vječne vatre. Građani koji žele nastaviti slavlje zasigurno mogu i večeras pronaći nešto za sebe u glavnom gradu Bosne i Hercegovine. A
mi se upravo nalazimo na mjestu na kom se žurka i večeras se nastavlja. Uskoro se očekuje tonska proba čuvenih rokera iz zabranjenog pušenja koji će nas i večeras zabaviti. Čuli smo ovdje od organizatora da će koncert najvjerovatnije malo kasniti, te da se početak očekuje oko 22 sata. Prometno je ovdje ispred Vječne vatre, ljudi su polako počeli da se okupljaju, a mi idemo da se zagrijemo i dežurna ekipa BHT-a šalje veliki pozdrav iz Sarajeva i svim gledaocima želimo sreću novu godinu. Sa Trga Bosne i Hercegovine, gdje se slavlje nastavlja i večeras, javila se Tijana Kecman. Nekoliko hiljada Banja Lučana i stranih gosti u dobrom raspoloženju dočekali su novu 2020. Godinu na trgu uz tradicionalni vatromet u ponoć. Olga Urukalo-Desnica će detaljnije. Zaista vesela atmosfera sinoć u Banja Luci, veselo je i danas već u 18 časova počeo je novi muzički program, evo kao što vidite iza mojih leđa. Što se tiče novogodišnje noći, novu godinu ovdje na otvorenom dočekalo je dakle više hiljada građana, Jelena Tomašević, a potom i Crvena jabuka. Građane su zabavljali do 1 sat iza ponoći. Tačno ponoć, veliki vatromet i tradicionalno čestitka gradonačelnika. Što se tiče Banja Luke, ona je specifična po tome što svake godine u novogodišnjoj noći promoviše prvu knjigu u svijetu. Tako je bilo i sinoć tačno u ponoć ispred spomenika Petru Kočiću. Promovisana je knjiga književnika Đure Damjanovića Magla u rukama, koju je priredio književnik Nikola Vukolić. Samo dvije minute iza ponoći rođena je prva beba u novogodišnjoj noći u Banja Luci i ona je jedna od sedam beba rođenih tokom novogodišnje noći. Gradonačelnik Banja Luke Igor Radojičić danas je darivao zlatnikom i novčanim poklonom u iznosu od 1000 maraka prvorođenu bebu Angelinu. Ja predlažem da u nastavku pogledamo izjave koje smo zabilježili u novogodišnje noći. Banja Luka i večera živi, jedan lijep evropski regionalni grad, ljudi zadovoljni, sretni, fin događaj. Želimo da takva bude i sva iduća godina, da rastemo, da se razvijamo i da bude bolja od prošle. Najviše zdravlja, sve ostalo će doći samo po sebi. Mnogo para i mnogo sreće. Da Deda Mraz da mi donese neke igračke. Da svi budu ispunjeni svim onim što žele u životu. Puno zdravlja, sreće i veselja. Da bude stakova, da ne bude samo gora. Očekujem da bude najbolja do sad, puno zdravlja, sreće i da svi bude što žele. Nažalost, novogodišnja noć nije prošla bez incidenata. Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srpske evidentiralo je na području Republike Srpske čak 11 krivičnih djela. U više navrata je narušen javni red i mir, desilo se 12 saobraćajnih nesreća. Jedno lice je poginulo, jedno teže povrijeđeno u saobraćajnoj nesreći koja se desila na putu Prijedor Kozarska Dubica. Ni u Banja Luci noć nije bila potpuno mirna, desile su se krađe i tri fizička napada i jedna tuča i 11 saobraćajnih nesreća koje su prošle sa lakšim povredama. Kada je riječ o slavlju, dakle, kao što sam rekla, ono se nastavlja i večeras. Muzički program je počeo prije nekih sat vremena, a nastup pjevačice Aleksandre Prijović je od 21 sat. Studio. Veselo je i u Banja Luci, odakle se javila Olga Urukalo-Desnica. Nekoliko hiljada Mostaraca i njihovi gosti uz zvuke Gustafija i hladnog piva te impresivan vatromet ušli su u novu 2020. Godinu. Nikola Bačić je u Mostaru, Nikola, Mostarci su u novu godinu ušli u dobroj atmosferi. Tako je, u vrlo dobroj atmosferi, praznično, onako baš kako bi i trebalo biti. Dakle, sinoć Gustaf i hladno pivo su uveli Mostarce u novu 2020. godinu i nije bilo nikakvih incidenata, samo tri remećenja javnog reda i mira, dok iz policije kažu da je službena brojka ljudi koji su u Mostaru novu godinu čekali sinoć na otvorenom oko 15.000. Naša dežurna ekipa sinoć je bila na dočeku, a snimili smo i dežurne ekipe hitne službe i policije. Pa pogledajmo što su nam oni rekli. Našim policijskim službenicima želim da
im svaka radna noć u narodnoj godini, u novoj godini, prođe znači mirno kao što će proći, evo, kao što je prošla i ova noć. Nekako prvi ovaj period nije bilo ništa ovaj, nikakve hitne intervencije, tako da stvarno za sad smo zadovoljni, evo nadamo se da će tako proteći ostatak večeri. Dakle, što se tiče ostalih događaja, evo 1.1.2020. na području Mostara zabilježen je potres koji je imao epicentar blizu Nevesinja od 3,7 stupnjeva po Richteru, međutim nije bio razoran i sve je prošlo u redu, iako je stanovništvo bilo malo uznemirano. Osim toga, prva beba rođena je oko sat i pol poslije ponoći, a nakon nje rođena je još jedna. Također, što se tiče prvih stvari u 2020. izveden je i prvi skok sa Starog mosta u Ledenu Neretvu, čestitamo hrabrom skakaču. Evo, dok ja ovo govorim, iza mene generalnu probu imaju mostarski Big Band orkestar, a nakon njih na pozornicu za one kojima sinoć nije bilo dosta zabave izlazi Crvena jabuka i garantira zabavu za sve Mostarce i njihove goste koji su popunili ovo gotovo 100% smještajni kapaciteta u Mostaru, zabava do duboko u noć i večeras. Toliko iz Mostara, sretna Nova godina. Hvala Nikola. I u ostalim gradovima Bosne i Hercegovine veselim tonom ušlo se u novu 2020. godinu. Na trgovima se tradicionalno uz pjesmu i vatromet dočekala nova i ispratila stara godina. Nekoliko hiljada Bišćana uz pjesmu, ples i vatromet ušlo je u novu godinu. Okupljene na trgu je zabavljao bihački bend Babe Barbarella. Novogodišnje slavlje je, kako nam je potvrđeno u policiji, prošlo bez incidenata. Sretna Nova godina svima, živ, zdrav, bil 100 godina. Bilo je puno bolje nego prošle godine i vatromet je baš ekstra. Tuzlaci su u najvećem broju novu 2020. godinu dočekali na Trgu Slobode, gdje je ove godine organiziran centralni događaj proslave. Više hiljada okupljenih zabavljali su članovi lokalne grupe Divan Srbijanske Van Gogh i pjevač Aldin. Iz MUP-a ovog kantona su 4 puta intervenirali zbog narušavanja javnog reda i mira i 15 puta zbog saobraćajnih nezgoda. Provodimo se lijepo, budemo, slavimo novu godinu, brojavamo i bude nam lijep sa svojom porodicom. Puno sreće, zdravlja i veselja svima. Evo, treću zaredom, radno, hetrik. Biće dobro, ko Bog da. U Zeničko-Dobojskom kantonu tokom novogodišnje noći i jutra policija i druge službe imali su pune ruke posla. Saobraćajna nesreća u mjestu Piljužići kod Tešnja, vatrogasci su u Kaknju jutro zgasili požar, dok je u Zenici jedna muška osoba ranjena. U većini gradova u Zeničko-Dobojskom kantonu organiziran je javni doček nove godine na otvorenom. Oko 10.000 okupljenih građana su u 2020. godinu uveli bendovi Mostar, Sevdah, Reunion i Regina. Da smo živi, zdravi, veseli i da što više zadržimo se u našoj lijepoj Bosni i Hercegovini. Sretna Nova godina! Svima. Naravno, svima, svima. Novogodišnja noć u Bijeljini protekla je mirno. Stanovnici Bijeljine ušli su u novu 2020. godinu uz vatromet i koncert Marinka Rokvića na Gradskom trgu. Ovo je inače prvi put nakon 8 godina da je u Bijeljini organiziran doček na otvoreno. Sve najbolje u 2020. godini, da im donese puno sreće, zdravlja, svakako uspjeha i ličnog i privatnog i profesionalnog, a naravno da najviše budu sretni, zadovoljni i zdravi. Uz muziku uživo i veliki ponoćni vatromet i nekoliko hiljada građana Livne je ispratilo staru i dočekalo novu 2020. godinu na svom centralnom gradskom trgu. Dobroj zabavi su doprinijele i dosta pogodne vremenske prilike. Da će nam biti bolje puno. Tako se bar nadam, ove godine je puno bolje nego prošle godine. Ja sam zadovoljan, očekivanja nisu velika. Tako da bit će dobro. Pa zdravlja, sreće, posla malo bolje. Eto ga, zadicu pogotovo zdravlja. A nakon slavlja ostaju samo želje i njihova ispunjenja.
Građani u Bosni i Hercegovini ne žele ništa više od onoga čime raspolažu ljudi u ekonomski stabilnim, pravno-političkim, sređenim društvima, a to je zaposlenje, ekonomska stabilnost, sigurnost i kvalitetno obrazovanje. To je suština onoga što žele da im nova 2020. godina donese. Uz zdravlje i ljubav, generalno su svi za poželjni ambijent življenja koji će zaustaviti odlazak iz zemlje. Povećanje plata u svim granama proizvodnje. Bolja situacija da bude, šta ja znam, bolje financije, bolje plate. To većinom očekuje. Manji odlazak omladine, eto. Očekujem da će se smanjiti odlazak mladih u inostranstvo, da će politika radi svoje ono što treba da radi. Pa da bude bolja od 2019. da bude mnogo drugačiji uspjes nego što smo imali u 2019. godini, novi početci. Pa tako da ostanu ljudi da idu postanim zemljama, da grade druge države, ne grade svoju. A sreće, zdravlja, ljubavi, kratko. Samo da bude više fabrika, da narod može raditi, tako, da nam ne odlazi omladina. Pa volio bi da nastavim trenirati košarku i da završim uspješno školsku godinu. Očekivanja su skoro bez izuzetka loše. Ne znam da li ima grane, privrede ili društvene djelatnosti gdje bi mogao ono reći bravo, ide se naprijed. Pa običajno sve, uvijek, kao i do sad. Ništa posebno, aj tako. Svi se mi nadamo da će biti bolje, ali Boga mi. Sumnjam ti, ne. Vjerujem da će godine biti bolje nego prošle, da će se više napredovati i sport isto tako. Da će biti više posla za omladinu, da će se zapošljavati u našem gradu, neće morati da idu do Dubrovnika i ostalih krajeva da radi. U narednoj godini očekujem prije svega zdravlje, naravno sreću i uspjeh. S ovakvom politikom nićem, iskreno. Ako dođu neke promjene, možda bude bolje vrijeme. 2020. očekujem da ne bude kao 2019. da mogu ostati u Bosni i da završim fakultet u Bosni i Hercegovini. Ne nadam se iskreno ničemu, da samo budemo svi zdravi i živi. Šta će biti da sam mlađi, znaš gdje bi ja bio do sada? Amerika ili Njemačka? Od 2020. prije svega očekujem da svi mi kao ljudi u ovom gradu, u ovoj zemlji budemo bolji. Najbolje zdravlje i sve ostalo. Da bude mir i da se tenzije smire i to je to. Ničemu. Ovako kako je dosad, me čini da će biti i osad. Šta ima da očekujemo, nema ništa dobro baš. Bolje je bilo da će sad biti bolje, ali teško da će biti. Ali da će biti bolje. Ne znam, nadam se da će biti nešto promijeniti, da će vi mladi konačno, da će onaj, kako se zove, mladi nešto preuzeti, nadam se. Puno više nekako možda i sreće, ljubavi, zdravlja u novoj 2020. godini. Pa očekujem mnogo smijeha, mnogo zdravlja, mnogo uspjeha i ne znam ono, ljubav među ljudima, jesam li rekla ljubav? Ajde da nam nekako ova godina bude bolja nego ova prethodna. Da nam sva djeca budu živa, zdrava, vesela, da budu srećna, nasmijana i toliko od mene, pa se vidimo do godine. I u regionu je bilo svečano i zabavno. Doček nove godine u Beogradu i ove godine je održan ispred Skupštine Srbije, gdje su okupljeni u 2020. godinu ušli uz muziku Lepe Brene i Vatrobet. Na prepunom trgu Bana Josipa Jelačića novu 2020. dočekale su hiljade Zagrepčana, turista i posjetitelja. Nakon ponoći i Vatrometa, odu radosti himnu Evropske unije izveo je zbor zvijezdice povodom početka predsjedavanja Hrvatske vijećem Evropske unije. U Podgorici se slavilo na centralnom gradskom trgu, a okupljene građane su u najluđoj noći zabavljali rock bendovi, letu štuke i ničim izazvan. Doček na otvorenom organiziran je na centralnim trgovima Skoplja, Tirane i Prištine uz regionalne i lokalne muzičke zvijezde. Svijet je u 2020. ušao uz tradicionalne proslave s vatrometom, a slavljenička atmosfera obilježila je dočeke u Americi, Evropi i Aziji. London, Berlin, Madrid, Sidney i New York neke su od destinacija koje su imale najspektakularnije vatromete. Osim što je proslava nove godine veliki blagdan, ona je i turistički događaj koji privuče po nekoliko miliona turista iz svih krajeva svijeta u ove metropole. Milion ljudi na Times Square bučno su odbrojavali posljednje sekunde 2019. a zatim su s oduševljenjem pozdravili ulazak u novo desetljeće. Uz tradicionalno spuštanje svjetleće kugle kojom se obilježava ulazak u novu godinu, sve prisutne je zabavljao Post Malone.
savršen način za ulazak u novu godinu. Veoma sam sretna što sam ovdje. U Londonu, središtu Velike Britanije, Big Ben zazvonio je 12 puta kako bi označio početak 2020. godine, uprkos činjenici što je zvono na ovom tornju utihnulo tokom 2019. zbog radova na njegovoj obnovi. Oko 2000 vatrometa bilo je ispaljeno na dočeku, kojem je samo uz rijeku Temzu uživalo oko 100.000 ljudi. Ne možete nadjačati London. Predivno je. Ovo je prijestolnica moderne civilizacije. Već tradicionalno najveličanstveni doček nove godine na otvorenom u Njemačkoj bio je na Brandenburškoj kapi u Berlinu. Proslava uz bendove različitih žanrova, DJ-eve i spektakularni vatromet svake godine privuče stotine hiljada ljudi. U francuskoj prijestolnici desetine hiljada ljudi se okupilo na najljepšoj ulici u svijetu, kako tvrde Parižani. Trijumfalna kapija, zaštitni znak grada, smješten na kraju Jelisejskih poljana, poslužio je kao podloga za svjetlosno-zvučnu predstavu, nakon koje je u ponoć uslijedio vatromet. Nova godina u Brazilu dočekuje se pored okeana. Ljudi se oblače u bijelo što simbolizuje sreću i mir. Nakon proslave i vatromete na plaži se preskače 7 talasa, baca cvijeće u okean ili pale svijeće kako bi nova godina donijela sreću i bogatstvo. Veoma lijepo, veoma zabavno i ljudi su zaista divni. Pojedine države su u 2020. godinu ušle nešto ranije u odnosu na ostale zemlje svijeta zbog razlike u vremenskoj zoni. Primjerice Australija, Novi Zeland, Kina, Japan, Sjeverna i Južna Koreja samo su neke države koje su uz zapanjujući vatromet ostavile 2019. godinu iza sebe i okrenule se izazovima koje sa sobom donosi 2020. Stanovnici Hong Konga ušli su u novu 2020. godinu uz proteste koje su nastavili do poslje ponoći. Nekoliko hiljada demonstranata nakratko je blokiralo glavne puteve nakon što su formirali ljudske lance, pozivajući narod da ne odustane od borbe za demokratiju u nastupajućoj godini. Novogodišnji vatromet u ponoć u Hong Kongu otkazan je zbog zabrinutosti za sigurnost. Svake godine će se ljudi u Hong Kongu okupljati i protestirati protiv vlade i iznijeti svoje zahtjeve. Posebno ove godine poručujemo vladi i svijetu da ljudi nisu odustali. Ostanite s nama i u nastavku dnevnika i još saznajte. Nova godina donijela i nova poskupljenja za BH građane. U kantonu Sarajevo proglašena epizoda Pripravnost. Papa Franjo se izvinio nakon što je po ruci udario ženu koja ga je naglo povukla. Nova 2020. godina za konzumente cigareta počela je s poskupljenjem. U zavisnosti od vrste i proizvođača, cijene su više za 10 do 30 feninga. Razlog je nastavak usklađivanja akcizne politike u Bosni i Hercegovini sa politikom akciza na cigarete u Evropskoj uniji. U konačnici, povećanje ovog nameta treba da dovede do izjednačavanja cijena cigareta u našoj zemlji sa nekoliko puta većim cijenama u Evropi. Reakcije građana na najnovije poskupljenje cigareta su različite, u zavisnosti od toga da li ih konzumiraju ili ne. Pušači su ogorčeni, a nepušači pozdravljaju poskupljenje. Ne znam kako nam je standard. Teško će, mnogi će prestati, vjerovatno. Pušti. Pa znaš šta je, ja bi poskupio troduplo. Eto, kad bi se mene pitalo. Ko ima pare, onda nek plati to. Ko nema, nek ne puši. To je luksuzna roba i nemam ništa protiv. Problem je što su prehrambene namirnice poskuplo, a ne što su cigarete poskuplo. Poskupljenju cigareta raduju se svi zagovornici prestanka pušenja. Visoke cijene su tvrde najbolji lijek za ostavljanje duvanskog dima. Od 2009. godine pa na ovamo je evidentan pad broja pušača u Republici Srpskoj i u Bosni i Hercegovini. Sada je taj broj u Republici Srpskoj negdje oko 30%.
Posebna akciza na duvan i duvanske prerađevine uvedena je 2009. kako bi se uskladili sa EU legislativom, ali i kako bi se nadomjestio gubitak prihoda koji imamo po osnovu carina koje su ukinute za veliki broj proizvoda koji se uvoze iz Evropske unije, nakon što je potpisan sporazum o stabilizaciji i pridruživanju. Za 10 godina primjene posebne akcize na duvan prikupljeno je 8 milijardi i 45 miliona maraka. U prvoj godini primjene posebne akcize prikupljeno je 449,4 miliona maraka. Prihodi po ovom osnovu svake godine su rasli i na kraju 2019. iznosili su preko 830 miliona maraka. U 2020. godini predviđene su proporcionalna akciza u iznosu 42% od maloprodajne cijene i fiksna akciza od 1,65 konvertibilnih maraka po paklici, dok akciza na rezani duvan iznosi 121,6 maraka po kilogramu. Minimalna akciza koja je zbir proporcionalne i fiksne ne smije biti manja od 3,04 marke po kutiji cigareta u 2020. godini. Prema kalkulacijama koje su nam dostavili veliki proizvođači i distributeri cigareta, cigarete će biti skuplje u prosjeku od 10 do 30 feniga po paklici cigareta, ovisno o vrsti cigareta i proizvođaču. Po mišljenju ekonomista, besmisleno je dalje povećavati opterećenje na duvan i duvanske prerađevine, jer to neće donijeti nove prihode. Na poskupljenje prigovaraju i proizvođači koji tvrde da je njihovo učešće u maloprodajnoj cijeni od svega 16% neodrživo. Praktično će i oni koji su do sada to mogli da plate preći na varijantu motanja rezanog duvana koji će kupovati na tržištu i koji inače košta 20 maraka za kilogram. Višegodišnja akcizna politika na duvanske proizvode dovela je do toga da Bosna i Hercegovina ima najvišu stopu poreskog opterećenja cigareta u odnosu na sve zemlje Evropske unije. Dalje povećanje nameta, osim što je urušilo domaću duvansku industriju, doprinosi i cvjetanju crnog tržišta, koje po podacima kojima raspolažu vodeći proizvođači i distributeri, cigareta čini gotovo trećinu ukupnog tržišta. Prema njihovim analizama, Bosna i Hercegovina je zbog šverca cigareta od 2009. godine izgubila između 6 i 7 milijardi maraka prihoda. Zbog povećanja zagađujućih materija u zraku u kantonu Sarajevo proglašena je epizoda pripravnost. U narednim danima zbog pogoršanja kvalitete zraka očekuje se proglašenje i ostalih epizoda predloženih planom interventnih mjera. Uz podsjećanje da je kažnjivo svako spaljivanje otpada u kućanstvima, građanima se savjetuje smanjenje korištenja motornih vozila i boravka na otvorenom. Poglavar Katoličke crkve Papa Franjo izvinio se zbog toga što je u utorak naveče po ruci udario ženu koja ga je povukla. Papa je sa prozora apostolske palate na trgu Svetog Petra priznao da je izgubio strpljenje kada ga je jedna vjernica jako povukla za ruku. Papa je u utorak naveče radosno pozdravljao okupljene vjernike na trgu Svetog Petra kada ga je u jednom trenutku snažno povukla jedna žena. Kako bi se oslobodio njenog stiska, papa ju je udario po ruci, a potom nastavio hodati. Republika Hrvatska, najmlađa članica Evropske unije, danas je od Finske preuzela rotirajuće predsjedavanje Vijećem Evropske unije. Tokom sljedećih 6 mjeseci, koliko će trajati predsjedavanje Evropskom unijom, Hrvatska će se suočiti sa Brexitom, raditi na usaglašavanju novog evropskog budžeta, ali i sve kompleksnim odnosima na globalnoj sceni. Hrvatsko predsjedavanje Evropskom unijom temeljit će se na 4 krovna područja, a to su Evropa koja se razvija, povezuje, štiti i koja je uticajna. Osnova Evrope koja se razvija bit će, kako je najavljeno iz Zagreba, produbljivanje tržišta najvećeg trgovinskog bloka na svijetu, ulaganje u inovacije i istraživanje, digitalizacija. Vjeruje se da za vrijeme hrvatskog predsjedavanja Evropskom unijom pitanje Brexita neće biti završeno. Drugo veliko pitanje je sljedeći dugoročni budžet Evropske unije od 2021. do 2027. godine. Budući da postoje velike zemlje koje su neto uplatiteljice i koje imaju interes imati što manji proračun, a malim zemljama i zemljama koje srednje i istočne Europe i koje su nedavno ušle, njima je u interesu ipak imati veći proračun.
Načelno je bilo planirano da se ovaj novi višegodišnji finansijski okvir usvoji do kraja godine, ali nije zbog Brexita. Kamen spoticanja predstavljaju poljoprivreda i politika kohezije. Šef hrvatske diplomatije najavio je da će jugoistok Evrope biti jedan od prioriteta hrvatskog predsjedavanja Evropskom unijom. Zagreb će u maju sljedeće godine biti domaćin samita Evropska unija Zapadni Balkan i tada će pokušati skinuti blokadu Francuske kada su u pitanju Sjeverna Makedonija i Albanija, odnosno njihov put ka Evropskoj uniji. U tom slučaju bi i Bosna i Hercegovina prema automatizmu bila bliža evropskim integracijama. Ako niko drugi, mi moramo se zalagati da zemlje koje jugoistoka Europe, koje nisu ušle u Europu, da uđu što prije i u tome moramo biti agresivni. Hrvatska kao predsjedavajuća Evropske unije može, zahvaljujući ovoj šestomjesečnoj funkciji, nametnuti pitanja koja joj odgovaraju, a prema profesoru Tihomiru Cipeku sasvim je logično da to bude proširenje Evropske unije. Zašto je to proširenje Evropske unije zastalo? Kakvi se uvjeti tu trebaju ponovo, mislim, postaviti i otvoriti? Zašto Sjeverna Makedonija, pazite koja je promijenila ime da bi krenulo proces pregovaranja, to nije uspjela? I mislim da bi to bila neka zadaća Hrvatske i da bi ona tu mogla neki način igrati veliku ulogu. Njemačka, koja 1. jula preuzima predsjedavanje Evropskom unijom, najavila je da će u interesu Berlina biti da zadrži fokus na Balkanu. Prije vijesti iz kulture, malo šale, ali na naš račun. Tokom protekle godine za vas smo pratili brojne događaje i prikazivali samo najbolje. Međutim, za večera smo izdvojili naše gafove, greške i smiješne trenutke koje niste imali priliku vidjeti. Uživajte i nasmijte se s nama na naš račun. I još jednom. Može li još samo jednom da ne gledam papir, molim te. Još jedan. Sad će biti, odnosno sjednica će... Mogu li ja ponoviti? Ti mi je usprš... Predsjedavajući vijeća ministara kazao je da će u potpunosti poštovati ustav. Malo sam se zbunila, ali ajde. To je preko... Ajde još jedno. Kvaliteta zraka jutros u Sarajevu je... Bla, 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 bla. Inače, 12. Nije si, pa nije. Treba provjeriti radi li ovaj. Rekla sam nekoliko stotina umjesto nekoliko stotina miliona. Aj ponovit ću. Bez prijeke, domo... Bez prijeke... Da, bili. Dnevni red je... Ne, neću ovako. Su, kako su kazali... Kako ovo ode sad na ovaj dole? Idu da uživaju u suncu na planini Trebi. Obnašat će funkciju zamjenika za ljudska prava. Ministra, više jednom ćete opravdu. Vidimo se, sretno. Uvijek je zadovoljstvo. Nemoj se tako uvaljiti. Sam raščupana. 600... nisam dobro rekla, ajde još jednom, molim te. Ne znam, jednostavno mi nešto mi se u grlu i moram ponoviti opet. Nisam završila, moram ponovo da ponovim. Mi Hadžići, postoji... Ne, kako ono? I fali mi peti uvijek. Pa nemam, stani. Imam novi korak Bosne i Hercegovine prema NATO-u. Poslušajmo izjavu. Al odnese me, znači. Jel može malo tiše, molim vas? Molim. Mirela, čujemo se, Mirela? Čujemo se. Super. Poštovani gledatelji, evo uspjeli smo nakon 12 mjeseci. Izvinjavam se. Ako može ponovo.
Okej, može. Još idu reklame. Ovo nemojte montirati, ovo je za dnevnik 2, za dežurne novinare, okej? Osoba ima mala veličica. To je to. To je to. Uprkos teškoj situaciji sa kojom se suočavaju kulturni radnici u Bosni i Hercegovini, entuzijazma i borbe nije nedostajalo. Dokaz za to su mnogi svijetli primjeri koji su ostavili dubok trag na kulturnoj sceni naše zemlje. Značajni jubileji, novootvoreni muzeji i galerije, novi i stari festivali samo su neki od takvih primjera koji su doprinijeli da 2019. godinu pamtimo u dobrom svjetlu kada je riječ o kulturi. Veliki i značajni jubileji obilježavani su tokom cijele 2019. godine. Sarajevo je dobilo novi muzej koji je ujedno prvi filmski muzej posvećen kultnom ostvarenju Walter Brani Sarajevo. Konjic je dobio prvi muzej drvorezbarstva u Bosni i Hercegovini. Obnovljen je muzej bitke na Sutjesci. Muzej Sarajeva obilježio je 70. rođendan uspostavivši nove kulturne mostove sa zemljama Evrope. Dio fundusa muzeja predstavljen je u švedskom gradu Vernamu. Postoji mogućnost da se još više naučimo o našoj kulturi. Isto je vodilja bila, jedna od vodilja jeste bila da se približimo jedni drugima što se kulture tiče. Festivali su neizostavni dio kulturne mape Bosne i Hercegovine. Mostar je prepoznatljiv po Mostarskom proljeću, ali i po Međunarodnom Šantićevom festivalu djece pjesnika. Protekle godine održane su i jubilarne 100. Šantićeve večeri poezije. Čuvajući sjećanje na lik i djelo našeg velikog pjesnika, vraćajući srpskoj kulturi u Mostaru, mjesto koje pripada, ali sa Šantićevih večeri poezije sigurno su poslane poruke prijateljstva i pozitivne poruke saradnje iz grada Mostara. Osta! Sjedno! Teatarski festivali širom Bosne i Hercegovine donose presjek najaktuelnije produkcije u regionu. Predstava Sjećaš li se Doli Bel kamernog teatra 55 bila je među najuspješnijim. 59. internacionalni teatarski festival MES ostaće zapamćen po protestnom performansu umjetnika zbog kontinuiranog umanjenja sredstava održanom na noć zatvaranja. Ne bih rekao da završava, zapravo ovo je bio performans koji upravo govori o tome da se on nastavlja i da će on trajati godinu dana, zapravo do dana pred početak 60. jubilarnog festivala MES. Na jubilarnom 25. Sarajevo Film Festivalu prikazan je rekordan broj filmova, a UNESCO je Sarajevu dodijelio status grada filma. Nakon 5 godina pauze ponovo je pokrenut Duka Fest u Banja Luci. Čak 3 nova filmska dugometražna ostvarenja uskoro će doći na velike ekrane. Akademski slikari Mehmet Klepo i Irfan Hozo obilježili su 40 godina umjetničkog rada, a slikar Mevludin Ekmečić retrospektivnom izložbom u Tuzli proslavio je 90 godina života i 72 godine umjetničkog rada. Historijski muzej BiH uspješnu godinu zaokružio je velikom izložbom Safeta Zeca iz njegovog opusa Zagrljaj. Raduje me da sam imao snage i umjetničke potrebe da zaokružim jednu metaforu Zagrljaja, da je u fokusu, u tom krugu, fokusiran na konkretan zapravo događaj. Saradnja Narodnog pozorišta Mostar, koji je krajem godine obilježio 70 godina postojanja sa Hrvatskim narodnim kazalištem, Mostarskom prosvjetom i drugim institucijama, postao je model na koji se drugi ugledaju i za mnoge građane najljepša poruka za novu 2020. godinu. Toliko u Dnevniku uz podsjećanje na vijesti dana. Uz muziku i vatrometu ponoć nova 2020. dočekana na trgovima širom naše zemlje. Regioni svijet u novu godinu ušli uz tradicionalne proslave s vatrometom. Hrvatska od Finske preuzela rotirajuće predsjedavanje Vijećem Evropske unije. Više od milion ljudi na demonstracijama u Hong Kongu.